Ove subote u emisiji Dozvolite gledat ćete kako je izgledalo šesto tradicionalno takmičenje vojno-policijskih i izviđačkih jedinica na vojnim poligonima Žiča i Beranovac kod Kraljeva. U bazama Jug i Borovac održana prva združena vojna vežba Republike Srbije i NATO-a. Na vojnom strelištu kod Zaječara realizovano bojevo gađanje kadeta 3. i 4. godine Vojne akademije. Čućete eksperte Instituta za istraživanje mira iz Stokholma koji su u Beogradu analizirali nove rekorde u planiranju vojnih budžeta širom sveta. Danom sećanja na pukovnika pilota Milenka Pavlovića u blizini Osečine obeležena 27. godišnjica njegove pogibije. Šesto po redu takmičenje vojno-policijskih i izviđačkih jedinica održano je u Kraljevu na poligonima Vojske Srbije Žiča i Beranovac. Ove godine nadmetalo se 18 timova. Od čega je 14 ekipa iz Vojske Srbije, 2 ekipe su iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, i to žandarmerija i posebne jedinice policije, policijska brigada, i 2 ekipe iz MUP-a Republike Srpske, odnosno žandarmerija i specijalna antiteroristička jedinica MUP-a Republike Srpske. Ovo je najprestižnije takmičenje za sve jedinice Vojske Srbije i za jedinice MUP-a. Ja sam na ovom takmičenju od samog početka, to je bilo 2021. godine. Svaka jedinica bira 6 najboljih pripadnika koji predstavljaju jedinicu u 4 različite discipline. Jako je teško izabrati pojedince koji će gađati dobro i koji mogu da trče dobro i da rade taktičke stvari na vrhunskom nivou. A upravo to se u 4 dana i isto toliko faza takmičenja očekivalo od vojnih policajaca i izviđača iz različitih jedinica, pripadnika 63. padobranske i 72. brigade za specijalne operacije, policijskih jedinica iz Srbije i Republike Srpske. Prva faza sastoji se iz toga da prvo se angažuju pištoljske mete, završi se gađanje pištoljem i prelazi se na gađanje puškom gde su mete na nekih 80 do 100 metara raspoređene i cilj je za što kraće vreme da izvršilac gađanja ima što više pogodaka u metu. Preciznost i brzina bile su bitne i u drugoj fazi održanoj na strelištu u Žiči sa drugačije postavljenim metama, ali i timski rad, jer su nastupale patrole od 2 člana. Komunikacija između pripadnika u timu, u ekipi je presudna zato što se prepreke savladavaju timski i gađanja se vrše u paru, gde svaki strelac mora da prati drugog strelca, da se kreću u isto vreme, da otprilike budu na istom nivou, istoj brzini. Trećeg dana prešlo se na poligon na Beranovcu, a do izražaja su došle obučenost i fizička sprema. Ekipe su pokazale spretnost u stavljanju zaštitne opreme, prelazile kontaminirano bojište, sklapale puške, punile okvire. Gde imaju ukazivanje lekarske pomoći, zatim imaju bacanje bombe u cilj, bacanje noža u cilj, u metu. Zatim imaju savladavanje poligona sa motornim vozilom i na kraju imaju savladavanje terorista. Za učešće fizički najzahtevnija 4. faza, jer je u pitanju staza od 10 km sa postavljenih 30 prepreka. Ekipu čini 5 članova koji za što kraće vreme treba da savladaju tu stazu. Ima dosta ujednačenih ekipa i tu smo dosta obratili pažnju na medicinsku zaštitu takmičara, gde mi imamo angažovano više saniteta. Rivalitet i međusobna podrška, napetost i olakšanje. Sve je to stalo u 4 dana takmičenja. Za suđenje možemo da kažemo da je najzahtevnija i najkomplikovanija 3. faza, koja se sastoji iz mnogo segmenata i gde se često ekipe žale, međutim i tu izlazimo na kraj sa time tako što svaka tačka je pokrivena što snimcima telefona, što snimkom iz drona.
Veoma je važno učestvovati na ovom takmičenju zato što jedinice između sebe razmenjuju iskustva, bolje se upoznaju i bolje se spremaju za neki budući zadatak koji se postavlja ispred njih. Različite jedinice na različite načine izvršavaju određene zadatke. Dakle, razmenom tih iskustava svaka od jedinica unapređuje sopstvene, da kažem, i taktičke i vatrene sposobnosti. Ono što je meni lično unapredilo, to su gađanja i fizička sprema je značajno unapređena sa ovim takmičenjem. Zato što pripreme traju nekoliko meseci za ovo takmičenje i gađanja su jako česta, treninzi su po 2 puta dnevno i sam pripadnik može izuzetno dobro da se pripremi fizički. Od 2021. godine, kada su se nadmetali samo vojni policajci, svako izdanje privlačilo je sve veći broj jedinica. Posle 6 godina postojanja, veruju organizatori, takmičenje vojno-policijskih i izviđačkih jedinica postalo je svojevrsna tradicija. U bazi Jugi na poligonu Borovac kod Bujanovca održana je prva združena vojna vežba Republike Srbije i NATO-a. U vežbi su učestvovali pripadnici Vojske Srbije, Oružanih snaga Italije, Rumunije i Turske uz vojne planere i posmatrače iz 9 zemalja. U protekle 2 nedelje uspešno smo izveli vežbu NATO Srbija, na kojoj je učešće uzelo preko 600 pripadnika Vojske Srbije i Oružanih snaga zemalja članica NATO. Ova vežba predstavlja veliki uspeh i finalni je produkt procesa planiranja koji je započet prošle godine i koji je u potpunosti sproveden u odgovornosti komande kopnene vojske i združene komande NATO u Napolju. Sam koncept vežbe bio je prilagođen jedinicama koje su osposobljene i borbeno spremne za izvršenje zadataka u mirovnim misijama. Rešavanje taktičkih supozicija zahtevao je visok nivo osposobljenosti za izvršenje širokog spektra zadataka u skladu sa deklarisanim sposobnostima. U prvoj fazi vežbe koja se održavala od 13. do 17. maja nastavljeno je uvežbavanje scenarija operacije podrške miru kao i testiranje kolektivne obuke jedinica i njihove sposobnosti integracije kao odgovor na krizu u realnom i kontrolisanom okruženju. Tokom početne faze vežbe ispunjena su 83 cilja. U nastavku vežbe nije bilo odstupanja od rezultata u prvoj fazi. Učesnici vežbe su zajedno i na način koji je karakterističan za visok profesionalizam i osposobljenost izvršavali kompleksne zadatke i ispunili su sve zadate ciljeve vežbe. Vežba na jugu Srbije taktičkog nivoa i predviđa uvežbavanje taktike, tehnike i procedura koje se primenjuju u operacijama podrške miru kao što su obezbeđenje baze, rad na kontrolnom punktu, kontrola masovnih okupljanja. Ovogodišnja vežba između NATO-a i Srbije predstavlja opipljivu demonstraciju, prikazuje koliko je daleko otišla saradnja između NATO-a i Srbije. To je demonstracija toga koliko je napredovala Srbija u njenoj saradnji u okviru naše organizacije. Pokazuje i kako se razvio sam politički dijalog i praktična saradnja. Kroz proteklih 20 godina NATO i Srbija su sarađivali u mnogim oblastima kroz različite mehanizme. Odnos komunikacije i saradnje Srbije i NATO ogleda se na primjer i kroz saradnju sa misijom KFOR-a na Kosovo i Metohiji. Ta saradnja je od strateškog interesa za Srbiju, ali nije i jedini vid saradnje. Zajedno smo postigli mnogo stvari. Na primjer, NATO je pomogao kroz svoj obrazovni sistem i vojnom obrazovanju Srbije. Također smo kroz NATO programe za razvoj nauke pomogli i naučnom razvoju. Također smo sarađivali i pomogli Srbiji da pripremi svoje pripadnike u mirovnim operacijama pod pokroviteljstvom Evropske unije i Ujedinjenih nacija. Vežba na poligonu Borovec ocenjuju u alijansi jedna je od aktivnosti koja pomaže izgradnji međusobne saradnje i konsolidacije regionalne stabilnosti. Ova vežba predstavlja i jedan od segmenata koji će se dalje graditi. NATO planira da nastavi i unapređuje saradnju sa Srbijom uz puno poštovanje njene vojne neutralnosti i uveren sam da dalja saradnja treba da bude dvosmerna ulica. To će biti partnerstvo zasnovano na poverenju, poštovanju i generalnoj posvećenosti regionalnoj bezbednosti. Vežba je realizovana na osnovu zaključka Vlade Srbije i predstavlja nastavak saradnje Srbije i NATO u okviru programa Partnerstvo za mir.
Na vojnom strelištu Krivul kod Zaječara realizovano je logorovanje i bojevo gađanje kadeta 3. i 4. godine Vojne akademije 147. i 148. klase. U terenskim uslovima budući oficiri prolaze intenzivnu obuku iz rukovanja naoružanjem i organizacije u logoru. Upisao sam Vojnu akademiju iz ljubavi prema vojnom pozivu i iz tradicije porodične koja se baštini dakle dugo godina. Očekujem da ću da napredujem brzo, pošto to je jako bitna stvar u karijeri svakog vojnog lica. Trudim se da to postignem s ovim rezultatima koje sam postigao na Vojnoj akademiji. Dakle, i sam napredak u činovima i pozicijama u Vojsci Srbije. Mirno, na saopštavanje rezultata. Gospodine starije vodniče, 5 meta. Kadet Gavrilović Ana. Gospodin vodniče, kadet Vesić Luka, 5 meta. Gospodin stariji vodniče, kadet Danica Stojanović, 5 meta. Među kadetima na Krivulu su i buduće oficirke koje kažu da je vojni poziv za njih spoj ljubavi prema otadžbini, disciplini i vojničkom pozivu. Pored velikog interesovanja za naoružanje i vojnu opremu, imala sam veliku ljubav prema otadžbini i porodicu koja je bila u vojsci. I to je bio moj pokretač za upis za Vojnu akademiju. Danas smo imali priliku da isprobamo nepokretne ciljeve i da gađanje automatskom snajperskom puškom 7,9 mm na rednom broju 3 i da se obučimo u samom gađanju. Pored svega toga imamo priliku lepog vremena koje nas nije zadesilo zadnjih vremena, tako da iskoristili smo na najbolji mogući način. Logorovanje na Krivulu predstavlja samo deo terenske obuke tokom koje kadeti prolaze različite sadržaje od života i rada u prirodi do realizacije bojevih gađanja i taktičkih zadataka. Pored praktične obuke u rukovanju pešadijskim naoružanjem, kadeti tokom obuke stiču i uslove za dobijanje sertifikata instruktora gađanja, što predstavlja dodatnu potvrdu njihove osposobljenosti za rad u jedinicama i obuku budućih generacija vojnika. Za kadete 3. godine to je predmet naoružanja i gađanje jedinica pešadije 1, gde oni gađaju iz puškom mitraljeza i gađaju ručnom bombom, dok kadeti 4. godine, odnosno 147. klase, realizuju kurs instruktora gađanja. Cilj ovog logorovanja za jednu i za drugu godinu kadeta je da se oni obuče i osposobe u pravilnom rukovanju naoružanjem koje su izučavali na Vojnoj akademiji teoretski i da spoje teoriju ovde sa praksom. Za 4. godinu kurs instruktora gađanja cilj je da se obuče u rektifikaciji savremenih nišanskih sprava za dnevno i noćno osmatranje, zatim da ispitaju tačnost i preciznost naoružanja i da savladaju kurs instruktora gađanja. Na kraju kursa oni realizuju gađanje i stiču uverenje da su završili kurs instruktora gađanja. Ocene gađanja su vrlo dobre i odlične, logorovanje je proteklo bez problema. Kadeti iščekuju svaki dan novo gađanje sa velikom radošću i nakon ovog dela praktičnih oblika nastave nastavljaju sa praktičnim oblicima nastave iz odeljenjske i vodne obuke na vojnom kompleksu Pasuljanske livade. Imali ste priliku da sagledate rad kadeta 3. i 4. godine Vojne akademije, studijskog programa Kopnena vojska, modul Pešadija, koji na logorskom prostoru vojnog kompleksa Krivul realizuju sadržaje logorovanja 3 i logorovanja 4, sa težištem na realizaciji naoružanja sa nastavom gađanja. Pored tih ciljeva i zadataka koje imamo u okviru predmeta koje izučavaju, kadeti su imali priliku da sagledaju jedan od načina realizacije logorovanja u terenskim uslovima i da sagledaju sve radnje, postupke koje moraju preduzeti kao komandiri vodova kako bi uspešno jedinica završila zadatak u ovakvim uslovima i kako bi zaštitili svoje ljudstvo u ovakvim terenskim uslovima. Ja također bih istakao veliko zalaganje kadeta da sva znanja koja su ovde moraju da steknu, da zaista usvoje ta znanja, bez obzira na, da kažem, malo specifične vremenske uslove koji su nas zadesili tokom ovog logorovanja.
Završetkom logorovanja i bojevih gađenja na Krivulu, kadeti 147. i 148. klase privode kraju još jedan važan segment svog školovanja. Znanja i iskustva stečena na terenu, kažu instruktori, bit će osnova njihove buduće službe u jedinicama Vojske Srbije. Stokholmski međunarodni institut za istraživanje mira utvrdio je da su vojni budžeti u svetu u 2025. godini iznosili 2900 milijardi dolara, što je novi rekord u ljudskoj istoriji. Prateći trendove godinama, istraživači instituta SIPRI utvrdili su da svet postaje militarizovan i da će države imati sve više oružja. Trendovi pokazuju i gde najviše rastu troškovi za odbranu. Prošle godine Evropa je najviše doprinela ovom trendu, jer je povećanje iznosilo 14%. A ako pogledamo centralnu i zapadnu Evropu, to je najveće povećanje još od 50. godina prošlog veka. To nam govori da imamo proces ponovnog naoružavanja u Evropi. Na Zapadnom Balkanu Srbija je glavna, jer ima najveću vojsku i najviše doprinosi rastu troškova. Takođe, u poslednjih 10 godina Srbija je znatno uvećala vojni budžet, a slično je i kod drugih država. Prema podacima SIPRI-a, Srbija je 2025. imala vojni budžet od 2 milijarde i 554 miliona dolara, što je gotovo 2,5 puta više od 2015. Takođe, od suseda veći budžet imaju Rumunija i Mađarska. Istraživači vojnih troškova, međunarodnih odnosa i geopolitike često poslednjih godina govore da se svet vrati u doba hladnog rata, kada je rekordna potrošnja zabeležena 1988. i to 1800 milijardi dolara. Mi smo pitali sagovornika da li stoji poređenje da su se vojni budžeti vratili u hladni rat. Ukoliko prvo pogledamo brojke, to je tačno. Trendovi su dostigli najviši nivo još od vremena hladnog rata i prestigli su cifre iz hladnog rata. Ukoliko pogledamo poljuljano međusobno poverenje i kredibilitet zemalja, takođe je slična situacija kao tokom hladnog rata. Danas, umesto diplomatije i izgradnje poverenja, imamo militarizaciju i odvraćanje kao način država da osiguraju svoju bezbednost. Troškovi su posle hladnog rata padali do 1998. na 1200 milijardi dolara i od tada stalno rastu. Međutim, najveći rast ostvaren je od 2022. do 2025. U svetu gde stalno rastu vojni troškovi, istraživači ističu da je za mir važno da budžeti za odbranu budu transparentni, kako ne bi došlo do dodatnog narušavanja poverenja. Neki ljudi bi rekli da bi mnogo balansiranija potrošnja kod svih zemalja i više odvraćanja doprinelo svetskom miru. Međutim, sa druge strane, imamo veliki rast sumnje i nepoverenja i države se osjećaju ugroženo i sve više razmišljaju o ratu. Mislim da globalna trka u naoružanju neće doprineti svetskom miru. Logično pitanje je i ko najviše prodaje i ko najviše kupuje oružje u svetu gde se sve više novca izdvaja za vojsku. Dominantnu poziciju već godinama drže Sjedinjene Američke Države, na koje otpada 43% svetskog izvoza naoružanja. Oni su u proteklih 5 godina izvezli naoružanje u 107 zemalja, što je znatno više od sledećih velikih globalnih izvoznika, što su Francuska, Rusija, Nemačka i Kina. Velika promjena na, da kažem, top listi izvoznika je da je Nemačka prestigla Kinu i postala globalno 4. najveći izvoznik naoružanja. Najviše zahvaljujući izvozu, odnosno vojnoj pomoći Ukrajini, ali se istovremeno povećava i izvoz nemačkog naoružanja na Bliski istok. Oružje je politička roba i destinacije izvoza i uvoza naoružanja povezane su sa političkim i bezbednosnim partnerstvima. NATO članice kupuju od Sjedinjenih Američkih Država i ono što primećujemo da proteklih godina makar uvoz evropskih zemalja iz Sjedinjenih Američkih Država bio, odnosno činio preko polovine njihovog uvoza naoružanja. Zatim, zemlje u Istočnoj Aziji, poput Japana i Južne Koreje, najviše nabavljaju naoružanje iz Sjedinjenih Američkih Država, što govori o ovim bezbednosno-političkim partnerstvima. Kada je reč, na primjer, o izvozu naoružanja iz Rusije, tu primećujemo velike promene. Najveći kupci iz Rusije su bili Kina i Indija, s tim što se Kina poslednjih godina sve više oslanja na vlastitu proizvodnju i manje nabavlja iz Rusije, što utiče i na ukupni kineski uvoz naoružanja, pa izgleda da Kina zapravo opada, iako je zapravo reč o tome da samo nabavljaju naoružanje iz domaće proizvodnje, dok se Indija trudi da diverzifikuje i da nabavlja
i od zapadnih država. Iako smo poslednjih nekoliko godina svedoci rastućeg nepoverenja u svetu, Stokholmski međunarodni institut za istraživanje mira ostaje veran višedecenijskoj metodologiji rada. Prikupljanje podataka iz javnih izvora. SIPRI se oslanja isključivo na otvorene izvore, dakle na izveštaje recimo koje države dostavljaju Ujedinjenim nacijama, koje članice sporazuma o trgovini naoružanjem dostavljaju sekretarijatu i koji se objavljuju, ili, na primjer, koje članice OEBS-a dostavljaju OEBS-u i koje se takođe objavljuju. Kada je reč o drugim izvorima, koristimo medije i društvene mreže, s tim što se trudimo ukoliko primetimo, recimo, na društvenim mrežama da je određeno naoružanje isporučeno, svakako proverimo iz drugih izvora kako se ne bismo previše, da kažem, istrčali, narodski rečeno. Javni podaci govore da evropske zemlje članice NATO-a planiraju znatno povećanje svojih vojnih budžeta u narednih nekoliko godina, sa najčešće 2% na 3,5 do 5% bruto domaćeg proizvoda, ali uglavnom bez konkretnih cifri. Amerikanci su konkretni. Za 2026. već su opredelili više od 1000 milijardi dolara, a za 2027. planiraju 1500 milijardi dolara. To znači novo obaranje rekorda i veću zabrinutost za svetski mir. Ruske strateške nuklearne snage izvele su trodnevnu vežbu na više lokacija u Rusiji i Belorusiji. U vežbi je učestvovalo 64.000 ljudi i 9.800 komada borbene tehnike. Lansirane su balističke i krstareće rakete. Kako je navelo Ministarstvo odbrane Ruske federacije, u vežbu su bile uključene jedinice Severne i Pacifičke flote, strateške avijacije Lenjingradskog i Centralnog vojnog okruga, kao i jedinice u Kalinjingradu. Angažovano je 200 raketnih lansera, 140 aviona i helikoptera, 73 ratna broda i 13 podmornica, od kojih je 8 nuklearnih. Sve jedinice zauzele su svoje ratne položaje. U vežbu su bile uključene i jedinice ruske vojske sa teritorija Belorusije, koje imaju taktičko nuklearno oružje, a učestvovale su i oružane snage Belorusije. Cilj vežbe bio je da se proveri spremnost strateških nuklearnih snaga u slučaju agresije na Rusiju. Oružane snage Švedske kupuju 4 francuske raketne fregate po ceni od 3,7 milijardi dolara, saopšteno je na konferenciji za medije u Stokholmu. Državni i vojni vrh Švedske je posle duge analize više opcija za jačanje ratne mornarice odlučio da francuske fregate FDI u najvećoj meri zadovoljavaju potrebne taktičko-tehničke karakteristike. Osim cene od 3,7 milijardi dolara, što je najveća nabavka švedske vojske još od hladnog rata, detalji posla nisu poznati. Fregata FDI može biti naoružana sistemima protivvazduhoplovne odbrane Aster-30, dometa 120 km, Aster-15 dometa 30 km i Mistral dometa 8 km. Glavno oružje su protivbrodske rakete Exocet dometa 200 km. Na Tajvanu su održani veliki vojni manevri sa ciljem da se uvežba odbrana od potencijalnog pomorskog desanta iz Kine. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane Tajvana, u vežbi su korišćeni tenkovi, oklopna vozila, artiljerija, protivoklopne rakete i pešadijsko naoružanje. Tokom vežbe su proveravane sposobnosti jedinica za brze pokrete i gađanje ciljeva na obali, u priobalju i na otvorenom moru. Na poligonu Pasuljanske livade organizovana je intenzivna obuka jedinice mešovite artiljerijske brigade naoružane samohodnim top haubicama 155 mm B-52 M15 Nora. U sklopu obuke realizovana su i bojeva gađanja po ciljevima taktičkog, operativnog i strategijskog značaja. U završnim segmentima obuke učestvovali su i pripadnici izviđačkih i specijalnih jedinica Vojske Srbije, koji su se obučavali za navođenje artiljerijske vatre uz pomoć savremenih sistema na borbenim vozilima, prenosnih optoelektronskih uređaja i daljinski pilotiranih vazduhoplova. Na sportskom aerodromu Lisiči Jarak tradicionalna manifestacija Balkanskog prijateljstva 2026. i ove godine okupila je padobranci iz više zemalja regiona. Padobranci su se takmičili u skoku na cilj sa 1000 metara visine. Organizovani su i takmičarski, trenažni i demo skokovi. Uz podršku 204. vazduhoplovne brigade izvedeni su i skokovi iz aviona An-26 Vojske Srbije. Na manifestaciji ove godine imamo prijavljenih 126 učesnika iz 11 zemalja. Ovo je tradicionalna manifestacija i ako verujete, pojedini veterani žive za ovu manifestaciju. Oni jedva čekaju da se ona desi
Znači ona je tradicija, pre svega povezivanje i saradnja sa zemljama iz regiona, okruženja, iz Evrope i sveta i ja sam vrlo zadovoljan što je to tako i nadam se da će i u buduće da se ta manifestacija održi. Spomenik kapetanu prve klase Veliši Kijanoviću, poginulom 2001. godine tokom izvršenja borbenog zadatka u kopnenoj zoni bezbednosti, svečano je otkriven na trgu Dimitrija Tucovića u naselju Kolovrat kod Prijepolja. Na 25. godišnjicu pogibije spomenik je otkrio predsednik opštine Prijepolje zajedno sa predstavnicima Organizacionog odbora za izgradnju spomenika. Nakon otkrivanja, sveštenstvo eparhije Mileševske osveštalo je spomenik podignut u čast poginulog oficira. Venac kraj spomenika položila je delegacija Ministarstva odbrane, porodice Kijanović, Udruženja ratnih vojnih invalida i drugi. Danom sećanja na pukovnika pilota Milenka Pavlovića u njegovom rodnom Gornjem Crniljevu kod Osečine obeležena je 27. godišnjica otkako je poginuo u borbi protiv NATO eskadrile iznad Valjeva. U memorijalnom kompleksu služen je pomen pilotu Pavloviću i odata pošta svim poginulim podgorcima u oslobodilačkim ratovima. Živo je sećanje na podvigu zavičaju pukovnika pilota Milenka Pavlovića, njegovu borbu protiv 16 američkih lovaca na nebu iznad Valjeva u maju 1999. Rodbina, kolege, prijatelji i komšije poslednji zadatak Milenka Pavlovića smatraju letom u večnost. Vitez srpskog neba uzleteo je hrabro i odvažno, rešen da brani svoju zemlju životom. I tog maja je život dao za nju. Sudbina je htela da na poslednji zadatak krene put rodnog kraja. Iznad zemlje kojim je kao dečak trčao u gumenim opancima, čuvao ovci i gledao u modro nebo, sanjajući da postane pilot. I taj san je i dosanjao. Drugi nije uspeo. Prekinut je 4. maja 1999. godine. Svojim herojskim činom svrstao se u red znamenitih gorostasa poput braće Nedića, Gligorija i Damljana. Pridružio se neustrašivim ustanicima iz Bratačića. Priklonio se nesalomivim rodoljubima koji nam i danas drže lekciju kako se voli svoja zemlja, kako se voli Srbija. Naš Milenko bio je ono što Podgorina vekovima rađa. Čovek koji ne odstupa, čovek koji ne beži, čovek koji zna da se otadžbina brani samo srcem. Naš vitez poslednju bitku izgubio je blizu rodnog mesta, učeći nas hrabrosti, učeći nas časti, učeći nas odlučnosti. Zato je njegovo herojsko delo ispisano na najsvetlijoj stranici srpske istorije. U memorijalnom kompleksu u Gornjem Crniljevu čuva se i zbirka ličnih stvari i predmeta Milenka Pavlovića. Sastali smo se danas na mestu gde je sve počelo, u rodnom mestu naših roditelja. Za našu porodicu ovo nije samo sećanje na heroja kog Srbija pamti, već na našeg oca, čoveka koji nas je učio časti, poštenju, hrabrosti i ljubavi prema svom narodu i otadžbini. Njegovo delo danas predstavlja simbol žrtve, odgovornosti i vere da postoje vrednosti koji su veće od nas samih. Zato nam mnogo znači što se i posle 27 godina okupljamo da čuvamo tradiciju sećanja, da njegovo ime i delo ne izblede i da mlađe generacije znaju ko je bio Milenko Pavlović. Posebno smo zahvalni svima koji svih ovih godina svojim trudom, poštovanjem i prisustvom pomažu da uspomena na njega traje i živi. Ne živi se od prošlosti ili su tamo vrela budućnosti i zato smo se danas sabrali u rodnom mestu naših roditelja kako bismo obeležili tu nesebičnu, samožrtvenu ljubav koja je jedini istinski način čovekovog postojanja. Za dan sećanja u Gornjem Crniljevu organizuje se memorijalna atletska trka i utakmica čiji je domaćin fudbalski klub Milenko Pavlović. Na konkursu za rodoljubivu pesmu Lozničkog kluba Vukovo pero i turističke organizacije Osečina prvu nagradu dobila je Milica Simeonović iz Šilova na Kosovu i Metohiji.